Dobroveče. 22 sata je vreme za Vojvođanski dnevnik. Ja sam Tamara Jevtić, ovo su vesti koje su obeležile 10. junski dan. Navršava se četvrt veka od završetka NATO agresije na našu zemlju i usvajanje rezolucije 1244. Snažan politički potres u Francuskoj i Nemačkoj nakon rezultata evropskih izbora. Fond za stipendiranje darovitih studenata Novosadskog univerziteta zaključio ugovore sa novom generacijom stipendista. Selektor košarkaške reprezentacije saopštio je imena kandidata za odlazak na olimpijske igre. Sutra smena sunčanih, oblačnih i kišovitih perioda. Temperatura 34 stepena. Na današnji dan, pre 25 godina, okončana je NATO agresija na Srbiju, odnosno tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Poslednji projektili NATO-a pali su u zoni sela Kololeč kod Kosovske Kamenice. Savet bezbednosti je 10. juna 1999. usvojio rezoluciju 1244, a dan ranije u Kumanovu je posle petodnevnih pregovora potpisan vojno-tehnički sporazum kojim je predviđeno povlačenje vojske Jugoslavije sa Kosova i Metohije i ulazak međunarodnih trupa u pokrajinu. Sporazumom je određeno i uspostavljanje takozvane zone bezbednosti uz administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom. Rezolucija 1244 Saveta bezbednosti UN-a ne bi bila ni doneta da Saveznoj Republici Jugoslaviji prilikom potpisivanja Kumanovskog sporazuma nije garantovan teritorijalni integritet, izjavio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, pojašnjavajući da je taj dokument bio veliko dostignuće za prekid NATO agresije i stradanja naroda, ali da su zapadne zemlje samo nekoliko meseci posle njenog usvajanja u tajnosti počele da rade na promovisanju i stvaranju nezavisnosti Kosova. Mi smatramo da međunarodni pravni poredak mora da počiva na odlukama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Za nas je ta rezolucija i dalje aktuelna i važeća i svi moraju da je se podržavaju. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio da je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti četvrt veka od donošenja i dalje krovni, pravno obavezujući dokument za zaštitu srpskog naroda. U danima, mesecima i nedeljama pred nama, Srbe na Kosovu i Metohiji i porodice koje su ostale bez svojih najmilijih obeležavaće i četvrt veka nekažnjenih zločina koji su se desili od dolaska međunarodnih snaga na prostor Kosova i Metohije i to je mrlja na obrazu svih onih koji su Srbima morali da garantuju mir. Predstavljajući deklaraciju o potrebnim merama sanacije posledice NATO agresije, profesor dr. Danica Grujičić ističe da je broj novoobolelih od malignih bolesti dupliran. Od 19.000 obolelih u 1999. godini do oko 30.000 u 2018. i već 40.000 u 2021. godini. To su zvanični podaci registra za rak. Zabrinjeva i smrtnost, pa je tako čak 20.000 pacijenata preminulo u 2021. godini. Taj trend se ne smanjuje uprkos ulaganjem u lečenje, a na osnovu svega Srbija je na prvom mestu po smrtnosti od malignih bolesti u Evropi. Časlav Jolić iz Đurakovca kod Istoka osuđen je danas na 8 godina zatvora, pošto ga je sud u Prištini proglasio krivim za navodni ratni zločin protiv civilnog stanovništva tokom sukoba na Kosovu i Metohiji. Jolićev advokat Miodrag Brkljač je izjavio da je njegov branjenik osuđen samo na osnovu izjava dvojice svedoka, koji pritom nisu govorili istinu, i najavio da će podneti žalbu. Časlav Jolić sa boravištem u centralnoj Srbiji uhapšen je 2. juna 2022. godine, kada je nakon očeve smrti došao u Istok. Predsednik vlade Miloš Vučević je u razgovoru sa ambasadorom Meksika Carlosom Felixom izrazio zahvalnost toj zemlji na čvrstom stavu da ne priznaje jednostrano proglašenu nezavisnost takozvanog Kosova i uzdržanom stavu prilikom glasanja o rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Felix je rekao da su odnosi dveju zemalja prijateljski, da ih povezuje iskrena podrška i preneo da Meksiko neće promeniti svoju poziciju po pitanju Kosova i Metohije.
a Srbiju i Rusiju vezuju dugi tradicionalni i prijateljski odnosi. I važno je za obe zemlje da vode nezavisnu politiku i da rade na daljem jačanju i unapređenju odnosa, rekao je na obeležavanju Dana Rusije ambasador Aleksandar Bocaharčenko. Istakao je da je za Rusiju, kao i za Srbiju, važno da čuva i jača suverenitet u svim sferama u politici, ekonomiji, tehnologijama, kulturi i odbrani. Prijemu u ambasadi Rusije prisustvovali su premijer Miloš Vučević i ministri u vladi Srbije, predsjednica Skupštine Ana Brnabić, predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković i članovi diplomatskog kora. Evropska narodna partija desnog centra osvojila je 186 mandata na izborima za Evropski parlament, pokazuju najnoviji preliminarni rezultati iz Brisela. Članica Evropske narodne partije i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da će prvo razgovarati sa socijaldemokratama i liberalima sa kojima je sarađivala u prošlosti da bi bila formirana većina. Za razliku od Francuske, neće biti vanrednih izbora u Nemačkoj uprkos lošem učinku vladajuće koalicije na izborima, izjavio je portparol nemačkog kancelara Olafa Scholza. U Briselu neće biti promjena, ali se Evropa nema sumnje promenila. Većina od 720 mesta ostaće u rukama stranaka centra, liberala i socijalista, pa je aktualna administracija uverena da joj sledi još jedan mandat. Centar se drži, ali je istina da su ekstremi na levici i desnici dobili veću podršku. Zato ovaj rezultat dolazi sa velikom odgovornošću za stranke centra. Najveći gubitnici ovih izbora su zeleni i liberali, a trijumf je pripao strankama krajnje desnice, što je ozbiljno uzdrmalo unutrašnje političke odnose u dve najveće države Evrope, Nemačkoj i Francuskoj. Nacionalni savez na čelu sa Marine Le Pen osvojio je 32% glasova, duplo više nego što je skurirala partija predsjednika Emmanuela Macrona. Francuzi su rekli svoje, a ovi istorijski izbori pokazali su da kada ljudi glasaju, ljudi i pobeđuju. Težak poraz predsjednik zemlje, kako je rekao, nije mogao da ignoriše, pa je usledila i teška odluka da raspusti parlament i raspiše parlamentarne izbore. Ova odluka je ozbiljna, teška, ali to je pre svega odluka poverenja. Poverenje u vas, moji sugrađani, u sposobnost Francuza da naprave dobar izbor za sebe i buduće generacije. Podjednako iznenađeni bili su i Nemci. Rezultati vladajuće koalicije nikada gori, a alternativa za Nemačku nikad jača. Sa 16%, druga su po snazi stranka, odmah iza demohrišćana, koja je nekada predvodila bivša kancelarka Angela Merkel. To je šokantno. Mislim, svi znaju da postoji pomak udesno, ali živimo u svojim balonima, misleći da ne glasaju svi tako, pa je zastrašujuće videti. Ovako, crno na belo, koliko je ljudi glasalo za te stranke. U Španiji vlasti opozicije u Briselu biće relativno izjednačeni, no prednost je blago na strani Narodne partije desnog centra. Uloge favorita, opet na desnici, potvrdile su stranka Braće Italije, premijerke Đorđe Meloni, kao i Fides u susednoj Mađarskoj. Ipak pobeda Viktora Orbana nije tako ubedljiva kako su ankete predviđale, pa novoformirana partija desnog centra TISA veruje u svoj budući uspeh na domaćem terenu. Da sumiram rezultate EU izbora, možemo postati Telegram Briselu. Migranti stop, gender stop, rat stop, Soros stop, Brisel stop. Vladajuće stranke pobedu su odnele u Poljskoj, Grčkoj, Hrvatskoj. Opozicija je prvoplasirana u Češkoj, Sloveniji i Slovačkoj i da ne nabrajemo. Izvesno je da će pitanjem šta će sa svejačom krajnjom desnicom morati da se pozabave i Belgija, i Austrija, i Holandija, a iznad svih Brisel. Konstitutivna sednica zakazana je za 16. jul, a vidjet ćemo hoće li ovi rezultati, koje je predsjednica parlamenta Roberta Mecola okarakterisala kao signal da rade više, doneti promene. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da su se velike stvari izdešavale na izborima za Evropski parlament i u Francuskoj i u Nemačkoj, kao i da zajedno sa saradnicima mora da napravi analizu. Vučić je tokom posete Evropskoj izbornoj noći 2024. naglasio da se plaši da je bio u pravu za sve što je govorio i da predstoji teško vreme. A u nastavku Vojvođanskog dnevnika govorimo i o sledećem. Humana trasa karavana Tvoja štitna, tvoj štit bio je i Novi Sad, pregledano oko 800 Novosađana. S
Saobraćajni policajac je danas u Novom Sadu zadobio teže povrede nakon što je njegov službeni motocikl udario automobil kojim je upravljao DŠ, za koga se utvrdilo da je bio pod dejstvom kokaina. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su DŠ iz Vrbasa zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, saopštio je MUP. On se sumnjiči da je oko 13 sati i 30 minuta na raskrsnici bulevara Kralja Petra i ulice Kraljevića Marka u Novom Sadu, ne ustupivši prvenstvo prolaza, automobilom Toyota udario u službeni motocikl saobraćajnog policajca. Određeno mu je zadržavanje do 48 časova i uz krivičnu prijavu biće priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Sadu. A jedan od najvećih problema u bezbednosti saobraćaja jeste nekorišćenje sigurnosnog pojasa. Istraživanja tvrde da pojas na prednjim sedištima koristi oko 85% vozača, odnosno putnika, dok na zadnjem sedištu pojas koristi samo 17% i zato svake godine više od 100 osoba u Srbiji gine, rekao je ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić na promociji akcije Uprave saobraćajne policije i predstavnika taksi udruženja, u kojoj se vozači i putnici podstiču da koriste sigurnosne pojaseve. Kako je istakao, saobraćajna policija godišnje sankcioniše oko 200.000 prekršaja nekorišćenja pojasa, dok su kazne nekoliko puta povećavane. Od početka godine putujuća ordinacija Tvoja štitna, tvoj štit obišla je 9 gradova i tom prilikom je pregledano više od 2600 građana. Zabrinjava podatak da je kod njih 70% potvrđena neka dijagnoza i upućeni su kod endokrinologa na dalju dijagnostiku. Proteklih dana karavan je boravio i u Novom Sadu. 34-godišnja Novosađanka Anica Janićijević je, prateći vesti RTV-a, saznala da je putujuća ordinacija Karavan sa natpisom Tvoje štitna žlezda, tvoj štit stigao i u Novi Sad. Iako je već i ranije proveravala rad štitaste žlezde, bez dvoumljenja se prijavila na preventivni pregled. Nije prvi put. Prvi put ovakvog tipa kao Karavan, ali radila sam već kontrolu štitaste žlezde. Dobro, i šta vam se je sad bio pokazatelj? Evo, završili ste pregled. Da je sve u redu. Anica je jedna od oko 800 Novosađanki i Novosađana koji su pregledani za 6 dana boravka karavana u Novom Sadu. Njeni rezultati su na svu sreću uredni, ali je bio i veći broj onih građana koji su upućeni na dalju dijagnostiku. Preko 20% njih je sada grubo rečeno, jer nismo još statistiku uradili, ima neke promene u smislu da li je izmenjen neki nodus, da li je kočemoto, da li su pronađeni neki čvorići ili cistice. Najmlađa naša koja je sugrađanka koja je pregledana, koja je upućena na dalju dijagnostiku, ima 14 godina. A najstariji sugrađanin je imao 91 godinu. Putujuća ordinacija je od početka godine obišla 9 gradova i tom prilikom je urađeno oko 2600 pregleda. Zabrinjava podatak da je njih oko 70% dobilo neku dijagnozu. Zašto je bitna ordinacija? Što žene mogu tog dana da dobiju pregled. Zato što one dovedu i svoje drugarice, i svoju mamu, i svoju sestru. I mi smo, da mogu slobodno kažem, simbol prevencije. I s obzirom koliki je odziv, sledeći grad je Novi Pazar gde završavamo. Sledeći projekat će biti dobit ćemo manja mesta i da u manjim mestima omogućimo ženama isto besplatni pregled štitne žlezde. Naša zagovornica ističe da im je dosadašnje iskustvo na terenu pokazalo da su žene nedovoljno informisane, ne znaju da prepoznaju simptome niti kada treba da se jave na pregled. I zato će i u narednom periodu jedan od glavnih ciljeva biti edukacija građana, kako bi se stalo na put lošoj statistici prema kojoj svaki 10. građanin Srbije ima problem sa radom štitaste žlezde. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine saopšteno je da će svim dobrovoljnim davaocima koji sutra budu dali krv besplatno uraditi kompletnu analizu krvne slike. Krv je sutra moguće dati od 7 do 19 časova, a u Zavodu ističu da na ovaj način žele da se zahvale svim davaocima krvi i pokažu brigu o njihovom zdravlju. Nadaju se da će i sutra odziv biti veliki jer su rezerve krvi smanjene, posebno nulte i grupe A. U zgradi rektorata Univerziteta u Novom Sadu održana je svečanost Fonda za stipendiranje darovitih studenata. Tom prilikom dodeljeni su sertifikati ovogodišnjim stipendistima fonda.
Najboljih 86 studenata Univerziteta u Novom Sadu u oblasti prirodno-matematičkih, tehničkih, poljoprivrednih, tehnoloških, medicinskih, ekonomskih, pravnih i humanističkih nauka dobili su stipendije koje iznose 22.000 dinara mesečno. Mnogo sam bila srećna kad sam videla da sam je dobila, jer mi ova stipendija generalno znači za život u Novom Sadu, pošto nisam odavde. I dobila sam samo još veću motivaciju da na faksu nastavimo onako kao što sam počela. Cijene naš rad, naše zalaganje, ambicioznost i žele to da nagrade. I mislim da taj osjećaj poštovanja znači svima i da je dodatnu motivaciju da radimo još više i da budemo još više predani. Uslov za prijavljivanje za stipendiju bio je prosek iznad 9. Ponosni smo na činjenicu da je gotovo 60 studenata dobilo ove stipendije od Naftne industrije Srbije i da veliki broj njih gradi svoje prve korake, ali i uspešne karijere u okviru najveće kompanije u regionu. Stipendije, moram priznati, da nisu ni malo naivne. Znači, to je jedna od najviših stipendija koja se dodeljuje u Republici Srbiji, tako da oni dobijaju 22.000 dinara mesečno svih 12 meseci, što je za, da kažemo, studentski standard, pretpostavljam, vrlo, vrlo stimulativni. Ovi mladi studenti dokazu da se marljivo učenje i posvećenost knjizi isplati, što je dobar motiv i svim budućim generacijama kako bi olakšali ekonomski status i unapredili nivo obrazovanja. Dodeljene su i zahvalnice institucijama izvan univerziteta koje su podržale rad fonda, kompaniji NIS, DDOR, javno-komunalno preduzeću Informatika, kao i gradu Novom Sadu. Gradonačelnik Milan Đurić istakao je da će grad i u buduće nastaviti da podržava darovite studente, da će broj stipendiranih kao i iznos stipendija biti povećan, a sve u cilju omogućavanja najboljih uslova za obrazovanje mladih. Postoje različite vrste prekršaja u školama, stoga postoje i različite sankcije za neprilično ponašanje učenika. Jedna od novih kazni ogleda se u društveno korisnom i humanitarnom radu. Društveno korisni i humanitarni rad zvanično je postao jedan od načina kažnjavanja u školama. Da li je ta vrsta vaspitne mere u školama zapravo korisna za đake i koliko će doprineti poboljšanju njihovog ponašanja? Radio sam jedan društveno korisni rad u školi, pisao sam neki esej. Tako, ja mislim da je to vrlo dobro što se uvelo i da treba deca da se nauče kako treba se ponašati u školi. Ako budu kažnjeni, onda će to ih podstaknuti da ne ponavljaju te greške. To je jedna od mera, ali nikad neće biti dovoljno. Pedagoškinja Elvira Stefanović naglašava da se deca u školi ne mogu vaspitavati samo kažnjavanjem i nagrađivanjem, već je potrebno preduzeti i određene mere, kao što je društveno koristan rad. Mera u principu mora da bude prirodna posledica. Ako vi date detetu takvu meru koja je prirodna posledica njegovog ponašanja, samo tada će promeniti i svoje viđenje i tada će shvatiti i razumeti i neki od njih su sa uživanjem ribali natpise koje su napravili, su shvatili, jer je lepo shvate da je to što su uradili u stvari pogrešno. Elvira kaže da se te mere primenjuju van nastave, pre i posle časova ili subotom, kako im se ne bi uskraćivalo pravo na obrazovanje. Postoje stvarno razne mere u učestvovanju, pripremanju prostora škole za neke kulturne i sportske manifestacije, društveno koristan rad, uključivanje u neke akcije na nivou grada. I da vam kažem, ta praksa humanitarnog rada je kod nas onako dosta ne samo kao mera, nego uopšte kao princip u životu, nekako verujem da u našem društvu nije dovoljno zastupljena. Đaci tokom obavljanja društveno korisnog ili humanitarnog rada imaju i mentora. Njegova je uloga da osvesti važnost ispunjavanja tog zadatka. A do kraja emisije i ova priča. Razvoj vojne arhitekture na prostoru Banata u novoj knjizi kikinskog istoričara. U izdanju izdavačke kuće Promete i Arhiva Vojvodine pred stručnom, ali i širom čitalačkom publikom je nova knjiga kikinskog istoričara Zoltana Čemerea pod naslovom Srednjovekovna utvrđenja Banata. Prva takva monografija u poslednjih 70 godina. Knjiga Srednjovekovna utvrđenja Banata dopunjena je verzija doktorske teze koju je pod naslovom Utvrđenja i fortifikacije na tlu Banata od 10. do 16. veka profesor Zoltan Čemer odbranio 2016. godine na odseku za istoriju Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Višegodišnja interdisciplinarna istraživanja obuhvatila su čitav prostor Banata, a fokus je bio na 14. i 15. veku. To je period koji je već bio opterećen
turskim napadima. Banat je bio izložen velikim napadima i tada je zapravo Dunav sa svojim tvrđavama trebalo da bude barijera koja će zaustaviti dalji prodor Turaka. Upravo u to vreme na prostoru Banata je izgrađeno 66 utvrđenja koje su pretežno bili locirani ili na samoj obali Dunava ili u njenom zaleđu. Osnovni cilj istraživanja bio je da se utvrde glavne etape u razvoju vojne arhitekture, njihov geografski razmeštaj, kao i svi drugi značajni detalji iz života tih objekata, nama danas gotovo nevidljivih. Moram da naglasim da ova knjiga obuhvata preko 100 lokaliteta s ostacima fortifikacija, koje su, nažalost, nama uglavnom danas nevidljiva. Mi imamo samo 14 lokaliteta sa nadzemnim ostacima, kula, zidina, rova. Ostali objekti su potpuno devastirani, nestali su sa lica zemlje ili ih je progutala reka. Ostaci pojedinih utvrđenja ostali su zarobljeni pod savremenim naseljima, kao što su Zrenjanin, Pančevo, Temišvar. Dragocen dokument i građa za buduće istraživače, rad profesora Čemera po prvi put na celoviti i zaokružen način prezentuje razvoj vojne arhitekture na prostoru Banata, predstavljajući i sve faktore koji su u određenim istorijskim momentima uticali na razvoj te vrste arhitekture. Promocija knjige najavljena je za sredu 12. jun u prostorijama Arhiva Vojvodine s početkom u 12 sati. Jovana, poznat spisak reprezentacije Srbije za olimpijske igre. Tako, u pitanju je širi spisak, a vidjet ćemo ko će putovati u Pariz. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Pešić saopštio je širi spisak od 16 igrača za olimpijske igre u Parizu. Kandidati su Vasilije Micić, Aleksej Pokuševski, Bogdan Bogdanović, Nikola Jović, Nikola Jokić, Vladimir Lučić, Marko Gudurić, Vanja Marinković, Ognjen Dobrić, Filip Petrušev, Nikola Milutinov, Dušan Ristić, Aleksa Avramović, Ognjen Jaramaz, Dejan Davidovac i Uroš Plavšić. Okupljanje je 24. juna, utakmice sa Holandijom i Turskom igraće se 5. i 7. jula. Prvi zvanični prijateljski meč na programu je 12. jula protiv Francuske, dok će u Abu Dhabiju naši momci odigrati duele sa Australijom i SAD-om. Potom sledi povratak u Srbiju i meč sa Japanom 21. jula u Beogradu. Put Lila, vice šampioni sveta, kreću 24. jula. Rivali u grupi C na olimpijskim igrama u Parizu biće im Sjedinjene Američke Države, Južni Sudan i pobednik kvalifikacionog turnira u Portoriku. Beograd je prvi put domaćin evropskog prvenstva u vodenim sportovima koje je počelo danas i trajeće do 23. juna. Takmičari iz više od 40 zemalja nadmetaće se u 4 discipline: plivanje, umetničko plivanje, skokovi u vodu i plivanje na otvorenim vodama. Siguran sam, svaki narod i država smatraju sebe da su posebno ponosni. A vjerojatno kada pričamo o sportu, onda ponos dolazi do potpunog izražaja, pa tako i mi u Srbiji se ne razlikujemo. A kada imate priliku, budete organizator ovako velikog takmičenja, tim je prilika, okolnost da budete posebno istaknuti ili prisutni i ponosni na ono što je deo naše države i glavnog grada. Srećan sam što imam priliku da prisustvujem otvaranju evropskog prvenstva u vodenim sportovima koje se održava u Beogradu. Ovo takmičenje će biti posljednja prilika za ostvarivanje normi za olimpijske igre. Zahvalan sam zvaničnicima Srbije koji su prepoznali važnost sporta. A zajednica fudbalskih klubova Superlige i Prve lige Srbije na današnjoj izbornoj sednici jednoglasno izabrala prvog čoveka Vojvodine, Dragoljuba Zbiljića, za novog predsjednika. Dragoljub Zbiljić nasledio je na poziciji predsjednika zajednice Superligaša i Prvoligaša Dragomira Lazovića, koji je na toj funkciji proveo dva mandata. Superliga Srbije proteklih nekoliko godina napredovala je na 11. mesto u Evropi po kvalitetu, a sa Dragoljubom Zbiljićem na čelu zajednice najbolja 32 kluba u našoj zemlji očekuju nastavak napretka. Novi predsjednik najavljuje da će prvi koraci biti ka unapređenju infrastrukture. Ono što smo sigurno otvorili kao interesantne teme je to da ćemo prve razgovore dobiti sa Fudbalskim savezom Srbije, dakle da vidimo kako možemo dodatno da unapredimo naše takmičenje, pre svega u principu regularnosti, u principu podizanja brenda, marketinških akcija. Ono što je već krenulo, Fudbalski savez Srbije je krenulo da radi
infrastrukturna sređivanja, dakle 7 terena sa hibridnom travom i 3 imamo sa veštačkom podlogom, dakle imat ćemo mnogo bolje uslove da podignemo brend naše lige. A podizanje brenda lige takođe će privući i nove renomirane sponzore, istakao je Zbiljić i dodao da će se raditi i na dodatnom jedinstvu između samih klubova, gospodskom odnosu prema sudijama, kao i da sve to zajedno može da čini kvalitetno prvenstvo, čiji će klubovi biti konkurentni na evropskoj sceni. Mislim da naši klubovi mogu da ostvare određeni broj bodova u Evropi i da to ne budu samo Crvena zvezda i Partizan. Čestitam i TSC, oni su imali dobru sezonu prošle godine u Evropi. Očekujem da Vojvodina i Radnički prate taj trend ove godine i da dođemo tih bodova koji bi dodatno pomogli za pozicioniranje srpskog fudbala. Zbiljić se takođe zahvalio državi Srbiji i Fudbalskom savezu na pomoći pri unapređenju fudbalske infrastrukture, ali i uputio reči podrške našem nacionalnom timu pred evropsko prvenstvo u Nemačkoj. I u narednim danima zanimljivi sportski događaj. Eto, kao što smo čuli, sledi nam i evropsko prvenstvo u fudbalu. Hvala Jovana na svim ovim informacijama. Pre vremenske prognoze i vest o vodostaju Dunava, koji nakon obilne kiše i nezapamćenih poplava u Južnoj Nemačkoj raste i u Vojvodini. Vrh talasa sutra dolazi u Srbiju, najpre kod Bezdana, a u petak će doći i do Novog Sada, gde se očekuje da će maksimalni nivo biti nešto ispod 550 cm. Ne bi trebalo ništa posebno, sem tih nebranjenih delova prostora između korita, osnovnog korita i nasipa, a to su pojedina vikend naselja, ovde u Novom Sadu, znači Ribarsko ostrvo, Kamenjar 1-2 koji su najniži, Kej, Štrand, plaže, znači će uglavnom biti pod vodom. A sutra oblačno i kišovito u većem delu zemlje. Temperatura 34 stepena. Narednih dana u našoj zemlji biće promenljivo vreme. Sutra na severu Srbije u prvom delu dana svežije uz kišu i lokalne pljuskove praćene grmljavinom. Posle podne kišonosni oblaci premeštaju se ka centralnim predelima. Jedino na jugu Srbije neće biti uslova za padavine. Duvaće umeren vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura do 20 stepeni, a dnevna od 25. podeljka u Subotici do 34. koliko će biti izmereno u Nišu. Uveče kiša. U pokrajini 11. junskog dana slične vremenske prilike. Smena sunčanih, oblačnih i kišovitih perioda. Duvaće umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura do 20 stepeni, a u toku dana živa u termometru kretaće se od 25. do 29. podeljka koliko se očekuje u Vršcu. Tokom noći padavine. Evo prognoze i za naredne dane. Biće svežije uz pljuskove. Na jugu će biti i do 33 stepena, dok će u ostalim krajevima temperatura biti malo niže od 30 stepeni. Prema najavama meteorologa, nestabilno vreme zadržat će se do vikenda. Pratili ste Vojvođanski dnevnik. Hvala vam na pažnji. Prijatno veče.